Svete Marta i Marija. Gostoljublje je vrlina, Bogom naređena, njom je dosadnoga duša u raju vedena. Avram divni gostoljublje pokaza bezmerno i bezmerno i srdačno, a ne licemerno. Crkva sveta ponosi se Martom i Marijom, učeć da smo i mi gosti za sofrom Božijom. A stariji kad se javi od starog Avrama, od potomka Davidova, kad se sakritama, tada Marta i Marija, sestre Lazareve, gostoljublje pokazaše, gostoljubne djeve. Crkva sveta ponosi se Martom i Marijom, učeć da smo i mi gosti za sofrom Božijom. Ugostiše najvećega od kad sunce teče, gostoljubljem raj nebesni svaka od njih steče. Gostoljubljem savršenim u srcu i jelu, gostoljubljem pokazanim na reči i delu. Crkva sveta ponosi se Martom i Marijom, učeć da smo i mi gosti za sofrom Božijom. A Gospod se prebogati, bogato oduži, na domovaj smilova se, kad ga smrt rastuži. Isus brata umrloga, sestrama vaskrese, te i njima slavu večnu kroz sav svet pronese. Crkva sveta ponosi se Martom i Marijom, učeć da smo i mi gosti za sofrom Božijom. To je plata gostoljublju od samoga Boga. Gospod voli gostoljublje srca iskrenoga. Ugostimo i mi svakog putnika i roda, pa ćemo primiti dare od samog Gospoda. Crkva sveta ponosi se Martom i Marijom, učeć da smo i mi gosti za sofrom Božijom. Učeć da smo i mi gosti za sofrom Božijom.